أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أيام معدودات فمن كان منكم مريضا وعلى سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين ومن تطوع خيرا فهو خير الله وأن تصوموا خير لكم وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون
Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih, peti da Allah bude njegov pomagač, je proučio ajete 184 do 187 iz sure Al-Bekara. Prijevod glasi: Ovi koji vjerujete, propisuje vam se post kao što je bio propisan onima prije vas, da biste postali bogobojazni. Određeni broj dana. Ako god od vas bude bolestan ili bude na putu, neka posti isti broj drugih dana, a onima koji ne mogu da poste otkup, fidija je da nahrane jednog siromaha. Ako god dobrovoljno učini neko dobro djelo, to je bolje za njega. Ako postite, to je bolje za vas, da samo znate. Mjesec Ramazan je onaj u kojem je Kur'an objavljen kao jedna uzvišena uputa za ljude, u kojem je jasno objašnjeno upute i Furkan. Zato kogod je od vas prisutan u ovom mjesecu, neka posti, a kogod je bolestan ili je na putu, neka ispuni broj drugih dana. Allah vam želi olakšicu i ne želi teškoće za vas i želi da upotpunite broj i da veličate Allaha što vas je uputio i da budete zahvalni. A kad te moji robovi pitaju za mene, zaista ja sam blizu, ja odgovaram na molitvu molitelja kad me zove. Zato oni treba da se odazovu meni i da vjeruju u mene, da bi bili upućeni. I ove godine, hvala uzvišenom Ramazanu, Allah nam je omogućio da dočekamo mjesec Ramazan. Kako god, trebamo da imamo na umu da jednostavno prođemo kroz mjesec Ramazan nije dovoljno, ili samo da ustajemo na sehur i iftarimo se u vrijeme iftara. To nije dovoljno. Činjenica je da je uzvišeni Allah uz post nam traži od nas da donesemo veliku promjenu u svom životu. Uzvišeni Allah nam je dao razna naređenja u vezi posta u časnom Kur'anu, ali nam je također dao radosne vijesti uz ova naređenja u vezi posta i rekao je, ako mi budemo izvršavali ova naređenja, da će Allah uslišati naše dove. Halifatul Mesih kaže, ja sam proučio nekoliko ajeta na početku koji imaju ova naređenja od Allaha, i ove ajete koje sam sad proučio, uzvišeni Allah je tu nam naredio post. Slično uzvišeni Allah tu također spominje ako je osoba bolesna ili ako ima bilo koji prihvaćen razlog da ne posti, onda ne mora da posti. Oni mogu da naposte svoj ramazanski post poslije kad prođe Ramazan, a ako je ta njihovo stanje ili bolest dugotrajna i neće moći da naposte, onda Allah kao olakšanje daje fidiju, to jeste udjeljivanje sadake. Kako god trebamo da zapamtimo, ako osoba i može da naposti poslije tog Ramazana svoj post, a u mogućnosti je da plati ovu fidiju, bolje je za njih da uplate fidiju, iako će oni napostiti taj Ramazan poslije. Onda uz to, kako je naređeno da učimo časni Kur'an i da se ophodimo prema njegovim naređenjima, da bi mi učvrstili i poboljšali svoju vjeru i također poboljšali vezu sa uzvišenim Allahom i da bi razumjeli to učenje koje nam je on poslao. Uzvišeni Allah nam je dao radosne vijesti. O poslaniče, reci mojim slugama da ja sam blizu, ja odgovaram na njihove molitve i ja ću da i uslišam njihove molitve. I što se tiče Ramazana,
Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je rekao da uzvišeni Allah se spusti na najniže nebo, to jeste da tad uzvišeni Allah uslišava dove svojih sluga. Ali uzvišeni Allah je rekao, ako mi želimo da on usliša naše i primi naše dove, onda mi moramo da budemo poslušni njemu i da mi se ophodimo prema njegovim naređenjima. I ovo nije samo u mjesecu Ramazanu. Ovo moramo da nastavimo da postane dio našeg života i da učvrstimo svoju vjeru i vjerovanje. Sada ću da predstavim neka riječi u vezi molitvi od obećanog Mesija alejhi salama i važnost dova i kako da mi popravimo svoja djela i koji su uslovi da se naše dove prime. Mnogi od nas klanjamo i onda kažemo da uzvišeni Allah nije prihvatio naše molitve. Isto kao da šta god mi upitamo, kao da uzvišeni Allah je trebao da primi tu dovu. Drugim riječima, oni govore Bože sačuvaj, kao da Bog treba da uradi šta oni pitaju ili šta oni kažu. I kao da mogu narediti uzvišenom Allahu kako oni žele. Ne obraćajući na to kakva su njihova djela. Kako god uzvišeni Allah je jasno rekao da prvo mi moramo, kao što je uzvišeni Allah nam rekao, da promijenimo naša djela prema njegovom učenju. Iako je atmosfera u toku Ramazana svugdje da se rade dobra djela i non stop imaju darsovi u vezi časnog Kur'ana, onda mi trebamo da je dobro slušamo ova predavanja i trebamo da mi radimo prema Allahovim naređenjima koje stoje u časnom Kur'anu. Moramo da analiziramo svoju vjeru, kao na primjer kada prolazimo kroz neke poteškoće, naša vjera je u drugačijem stanju. I onda moramo analizirati našu vjeru i kada je naša vjera na visokom nivou, onda Allahova milost i sve se spušta na nas. Onda je vrlo važno da mi ovo shvatimo. Jednom je obećani Mesija alejhi salam rekao da je namaz kao ponos Islama i kao muslimani su vrlo ponosni na namaze, ali on kaže zapamtite da namaz nije samo da izgovarate riječi, radije to je kada se vaše srce ispuni bogobojaznošću i duša osobe koja klanja jednostavno je kao jedna rijeka koja teče prema svom gospodaru i traži oprost od svog gospodara za svoje nedostatke i svoja loša djela od svog uzvišenog i najmoćnijeg gospodara. I ovo je stanje, drugim riječima, koje se naziva kao smrt. I kad dođete u ovo stanje, onda možete biti zasigurni da vrata primanja dova će da se otvore za vas. I tada dobijate tu mogućnost da se klonite lošeg, a uvijek ostajete da radite dobro. I ovo će biti pravi način na koji ćete vi da se klonite grijeha i da dobijete Allahovu bliskost. Mnogi ljudi pitaju kako oni mogu znati da li su im grijesi oprošteni i da li je Allah zadovoljan s njima. Obećani Mesija alejhi salam kaže da postoji kao jedan jednostavan princip u vezi ovoga, da osoba ako uspostavi jaku vezu sa gospodarom svojim i izvršava naređenja, onda jednostavno Allah mu podari tu strpljenje i smiraj da se drži što dalje od grijeha. I ne samo da je sačuvan od zla,
njemu je data mogućnost da izvršava dobra djela i to non stop da ih izvršava. I ako se ovo vama ne dešava, onda ne može osoba govoriti da je postigla blizinu uzvišenog Allaha. I osoba postane istinska sluga Allahu kada se ovako ponaša, kada ovako razmišlja. I ovo je nešto što mi trebamo da pokušamo da postignemo u toku ovog mjeseca Ramazana. I kao što sam rekao ranije, da ću ja predstaviti neko pisanje obećanog Mesija alejhi selama u vezi namaza i molitvi. Obećani Mesija alejhi selam kaže kao tema u vezi prihvatanja dovi jeste kao jedan ogranak namaza ili molitvi. Znači, ako osoba ne shvati svrhu molitvi, onda teško će toj osobi da shvati bilo šta u vezi namaza i molitvi. I onda kaže, ako se glavni princip, znači namaza i molitve ne shvati, onda ništa drugo ne može se shvatiti. Glavni princip namaza jeste da je postoji jedna naklonost između Božjeg sluge i Allaha. I znači Allahova milost, njegov rahmanijat privuče osobu da počne da obožava i klanja se Allahu. I onda Allahov sluga kroz svoju iskrenost se približava svom gospodaru. Znači, ako osoba pokuša sa iskrenim svojim srcem da se približi Allahu, onda uzvišeni Allah će se približiti toj osobi. I znači, kroz namaz, kroz molitve, ta se konekcija i veza između sluge i njegovog gospodara manifestuje. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, kada sluga koji prolazi kroz mnoge poteškoće se okrene prema uzvišenom svemogućem gospodaru sa čistom ljubavi i nadom i čistom iskrenošću prema svom gospodaru i čvrsto ne pripisuje svom gospodaru partnera i on je naklonjen potpuno svome gospodaru, tad osoba jedino što vidi je svog gospodara i ništa drugo im nije, oni ne skreću svoju pažnju na ništa drugo. Niti je išta na ovom svijetu važno osim Allaha. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori da kada osoba dođe do te mjere da njegova duša i tijelo i sve je pred svojim gospodarom, onda takva sluga Božja jednostavno na sebe izazove Allahovu milost. Čovjeku je data ta mogućnost da privlači na sebe i na ovaj način čovjek privlači Allahovu milost i ljubav na sebe. I onda uzvišeni Allah podari i da sve metode, sve načine, sve što je potrebno da se ta dova ispuni od tog iskrenog Allahovog sluge. I znači da način i put da se ispuni ta dova od njegovog sluge. Na primjer, ako je potrebna kiša, pa se iskreno taj sluga moli uzvišenom Allahu, Allah dželešanhu podari kišu. Isto tako, ako na isti način, na primjer, uputi kletvu u vezi nečega, uzvišeni Allah će i to da ispuni. Obećani Mesija dalje govori, sva ta čuda koja se pripisuju mnogim poslanicima ili ljudima koji su na pravom putu, sve se to desilo kroz njihove molitve i Allahovom ispunjenjem njihovih molitvi. Nalazimo razna predskazanja u časnom Kur'anu, također mnoga predskazanja koja su se ispunila u vremenu obećanog Mesija alejhi selama. Mnogi
istiniti snovi su se ispunili ljudima, ali to je sve bio rezultat njihovih iskrenih molitvi uzvišenom Allahu. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, uzvišeni Allah kaže, osoba koja se trudi na našem putu, bit će mu pokazan način prema našem putu. Uzvišeni Allah je dao čovječanstvu da trebaju da se trude. I također prema ovome nama je dato također dova da govorimo ihdina siratal mustaqim. To jeste uputi nas na pravi put. S jedne strane Allah je obećao oni koji se trude na Allahovom putu, on će zaista da ih uputi na pravi put. A također nas je podučio i ovoj ihdina siratal mustaqim dovi uputi nas na pravi put. Obećani Mesija kaže, znači čovjek treba da ovo drži non stop na umu i da se toliko moli, da se moli da Allah toj osobi podari da on bude kao ti ljudi kojima je dat uspjeh i kojima je dato također mudrost i da ne ode s ovog svijeta, a da mu Allah ne podari tu mudrost i razmišljanje i razumijenje. Uzvišeni Allah kaže u časnom Kur'anu, kogod bude slijep na ovom svijetu, bit će slijep i na ahiretu. Drugim riječima, oni koji su duhovno slijepi. Osoba koja je opsjednuta materijalizmom na ovom svijetu i jednostavno ne prepozna svog gospodara, niti razumije mudrost u vezi molitvi i ta osoba je samo opčinjena materijalizmom, ta osoba i na ahiretu jednostavno neće biti u stanju da spozna uzvišenog Allaha. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, osoba mora da se pripremi na ovom svijetu za ahiret. Obećani Mesija kaže, mi moramo da vidimo na ovom svijetu da bi bili u stanju da vidimo na ahiretu. Ako osoba želi da ima na ahiretu blizinu uzvišenog Allaha, onda ta ista osoba na ovom svijetu mora da se pripremi za to. Obećani Mesija alejhi selam kaže, da bi mi iskusili sljedeći život, mi moramo da na ovom svijetu također razvijemo ta čula za ahiret. Obećani Mesija kaže, slijepa osoba je ta koja ne doživi duhovno razumijevanje, duhovne ljepote vjere. Osoba koja ne doživi duhovno razumijevanje vjere. Osoba koja slijepo slijedi tradicije svoje porodice samo zato što je rođena u muslimanskoj porodici i naziva se muslimanom. Drugim riječima, osoba tako slijedi vjeru kao beznačajno, ne radi dobra djela. Jedno je musliman zato što se rodio u muslimanskoj porodici. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, slično je kao kad se osoba rodi u kršćanskoj porodici. Ti muslimani koji samo prate vjeru na ovakav način, onda oni jednostavno nemaju dovoljno znanja ni o Kur'anu, ni o poslaniku, ni o svojoj vjeri. I jednostavno kad tako slijepo se kao religija prati, onda u smislu zaista je pitanje da li ta osoba i prati religiju. I nekad ove osobe se nalaze u društvu onih koji vrijeđaju Allaha i njegovog poslanika i oni su u takvom društvu, ali to je zbog toga što ovi ljudi nemaju to duhovno oko, duhovno razumijevanje
oni su prazni što se tiče, nemaju ljubav prema religiji. Jer osoba koja voli nešto, da li će da provodi vrijeme s bilo s kim ili da nešto radi što njihova voljena osoba s time se ne bi složila ili ne voli. Znači ako volite nekoga, onda jednostavno ne možete da sjedite i slušate nekoga da vam govori protiv te osobe. Znači uzvišeni Allah kaže, on je spreman da da blagoslove onoj osobi koja je spremna da ih primi. I onda kada mi se molimo, to nas priprema da budemo spremni da primimo Allahove blagoslove i uputu. I onda ovim danima trebamo non stop da učimo ihdine siratal mustaqim, da uzvišeni Allah nas uputi na pravi put i da očisti naša srca i da Allah nam pomogne da postanemo njegove iskreni obožavaoci i također da nam podari da mi ispunjavamo dužnosti prema njegovim slugama i da ne postanemo kao ekstremisti koji u ime Allaha i poslanika rade tako grozna djela u čovječanstvu. I molimo se da uzvišeni Allah zaštiti sve ljude od ovakvog zla. Onda postoje neki ljudi koji kažu da su toliko griješili do te mjere da Allah im nikada neće oprostiti. Ili neki pitaju ako je osoba puno griješila, da li će njegovi grijesi biti oprošteni. A isto neki ljudi koji misle da im Allah neće oprostiti, onda oni se upuste u još gore grijehove. Ali ovo je sve šejtanov posao koji na ovaj način postiže njegov cilj i odvraća ljude od gospodara. I ovakvi ljudi su u šejtanovim kao upravljanjem. Objašnjavajući kako da izbjeći šejtanove kandže, obećani Mesija kaže, osoba nikada ne smije da prestane da se moli i ako misle da su, na primjer, počinili mnoge grijehe, činjenica je da je namaz protiv otrov i osoba koja nastavi da klanja i da se moli, vidjet će da jednostavno ta sva loša djela postaju mu odvratna. Znači, namaz je nešto što će vas sačuvati od grijeha. I kada osoba iskreno se moli i klanja, onda taj namaz će postati znači uzrok da će šejtan da pobjegne od te osobe. Obećani Mesija alejsalam kaže, ljudi se odmaknu od religije i od poslanika i onda jednostavno izgube svoju vjeru i zbog toga oni postaju ateisti i onda i za ljude koji su prepuni grijeha Islam im daje nadu. I Allah je svake godine nam dao Ramazan i ovu atmosferu da se pokajemo i da tražimo oprost za svoje grijehe. I onda trebamo da iskoristimo ovaj mjesec. Obećani Mesija alejsalam kaže da uzvišeni Allah mi je obećao da će uslišati svaku moju molitvu. Obećani Mesija kaže, ja znam da riječ kula ili svaka dova znači one dove koje ne donose nikakvu štetu i znam da to nije značilo za svaku dovu. To znači one dove koje ne donose nikakvu štetu, one će biti uslišane. Nasuprotno, obećani Mesija kaže gdje Allah želi da popravi osobu, onda da ne primi dovu,
to je također način da reformiše nekoga. Nekada osoba jednostavno kad Allah ne primi njihove dove misli da je uzvišeni Allah znači odbio tu njihovu dovu, ali i to se može da vidi kao prihvatanje njegove dove. Ne trebamo da budemo kao da imamo zastor na svojim očima, pa ako vidljivo ne vidimo da nam se dova, da je Allah dovu primio, ne smijemo da se ponašamo i da budemo nezahvalni uzvišenom Allahu. Činjenica je da je uzvišeni Allah čuje svaku dovu osobe koja se moli, jer Allah je rekao molite mi se i ja ću vam uslušati vaše dove. Ali koja je misterija svega toga? Veći blagoslov i veće dobro je nekada da nam Allah ne primi neke dove za nas. Jer Allah zna da je to bolje za nas. Da nam ne prihvati tu dovu u određeno vrijeme. Obećani Mesija alejhi selam kaže princip molitvi i prihvatanje naših molitvi. Uzvišeni Allah se ne osvrće na naše misli ili naše želje. Možemo, na primjer, da usporedimo to koliko majka voli svoje dijete i ne želi ništa da se njenom djetetu loše desi. Ali ako dijete počne da plače i traži nešto što je, na primjer, loše po njih, hoće nož da uzmu, hoće da uzmu ugalj koji je vruć. Znači, iako majka najviše voli to svoje dijete, da li će ona dozvoliti da uzme taj oštri nož ili nešto da se opekne? Naravno da neće. Znači, isto tako možemo princip prihvatanja naših dova prema ovome da usporedimo, ovom primjeru majke. Obećani Mesija alejhi selam kaže ja imam iskustva u ovome. Halifatul Mesih kaže i ovo da danas vidimo, dobivam mnoga pisma gdje ljudi kažu da se molim za nešto i daju sve o sebe da nazor to postignu, ali na kraju to ne ispadne dobro, pa onda oni kao žale se na Allaha da su započeli taj posao sa molitvama i dali su kao sadaku, ali ishod svega toga je loš. Prvo trebamo da shvatimo da se ta osoba molila kao što sam ranije spomenuo, način na koji se treba moliti i da su stvorili vezu sa uzvišenim Allahom koja je potrebna, da se ta osoba molila najviše i da jednostavno ako nije ta dova primljena od Allaha, trebaju da shvate da je i to primljena dova, jer to što se trebalo desiti, to sigurno nije bilo dobro za njih. I ako osoba ne dobije željeni ishod, onda ne treba da se žali na Allaha dželešanhu, već treba da traži oprost zbog toga što nešto u tom postupku se nije desilo kako je trebalo. Neki ljudi se mole na način i govore Allahu moj, iako to nije korisno za mene, prihvati moju molitvu. A ovo je također ovako, ove dove se dešavaju kada traže izbor za bračnog druga. Uzvišeni Allah je čuo dove ove osobe i oženjen je odakle je želio da bude, ali poslije kratkog vremena taj brak se završio s razvodom. I zato osoba se ne treba da moli na ovakav način. I da bi naučio tu osobu lekciji, uzvišeni Allah odobri, usliša tu dovu koja nije dobra za osobu. Ali kad ta osoba shvati
rezultat te njegove dove, onda traži oprost od uzvišenog Allaha. Obećani Mesija alejhi selam kaže: ne možemo reći da ljudski izbori su slobodni od negativnih stvari. Čovjek je pun nekih loših izbora i jednostavno to je ljudsko da pravi greške i onda moramo da shvatimo i što je pokazano da neke ljudske želje su jednostavno totalno pogrešne za njih. I ako Allah usliša te želje njihove, onda to se kosi protiv Allahove milosti. I neke osobe su drage Allahu i onda ako njihove dove i molitve Allahu nisu dobre za tu osobu, onda Allah ne primi dovu te osobe zbog toga što bi se to kosilo sa Allahovom svemilošću. I Allah ne dozvoljava da bilo šta loše se desi njegovom voljenom slugi. Kada sam primio prvi put ovu objavu, 20 ili 30 godina, bio sam puno zadovoljan da će mi Allah primiti moje dove za moje voljene i za sebe. I onda sam shvatio da najmanja greška u mojim postupcima ne smije da se desi, a da bi ovo Allah meni ispunio, jer uzvišeni Allah objašnjava ko su bogobojazni, to jeste oni koji udjeljuju od onoga što smo mi im dali. Ja za svoje prijatelje i moje drage osobe uvijek se dovim za njihove duhovne, ali također i ovo svjetske potrebe. Dok je objašnjavao predispozicije za prihvatanje dova, obećani Mesija alejhi selam kaže: dobro obratite pažnju na ovo da postoje predispozicije da se vaše dove prime. Znači neke su u vezi osobe koja dovi, a također neke su u vezi osobe za koju vi dovite. I vrlo je važno za osobu koja pita nekoga da ta osoba dovi za nju, da i ta osoba bogobojazna. Ovo je vrlo važno. I znači ako pitate nekoga da se moli za vas, onda vaše srce treba da bude ispunjeno bogobojaznošću. Ovi ljudi trebaju da postignu mir u svom životu, trebaju da budu bogobojazni, trebaju da obavljaju namaze. Obećani Mesija dalje govori: moraju da Allah bude zadovoljan sa njihovom bogobojaznošću, sa njihovom praksom. Onda vrata primanja dova su otvorena za tu osobu. Onda osoba koja izgubi vezu sa Allahom što radeći stvari koje Allah nije dozvolio, onda ta njihova djela postaju kao planina koja ne dozvoljava da se njihove dove prime. I onda niti se dove od te osobe, niti Allah prima njihove dove, niti će Allah primiti dove ako oni pitaju neku drugu osobu da dove za njih. Obećani Mesija mnogo puta je ponovio da ako naša djela nisu dobra, onda to će jednostavno da zaustavi primanje dova, da Allah primi dove za nas. Znači ako osoba ne ispunjava dužnosti prema Allahu i Allahovim stvorenjima, onda za njih dove nisu primljene. Još jedan vrlo važan aspekt primanja dove jeste bogobojaznost i također radnja dobrih dijela, što je već spomenuto ranije. To jeste moramo Allahova naređenja da i ispunimo.
Obećani Mesija alejhi selam govori u vezi ovoga da je istina da ljudi koji ne rade dobra djela, da jednostavno ne ispunjavaju svoje molitve propisno. Znači, osoba prvo mora da analizira svoje vjerovanje i svoja djela i onda da se okrene prema reformaciji sebe. Znači, ako osoba ima način da se reformiše, ta osoba to treba da da sve od sebe da to uradi. Uzvišeni Allah, običan Mesija kaže da uzvišeni Allah uvijek da neki način za reformaciju. Kada se osoba s punim srcem i sa punim predanjem moli dragom Allahu, onda Allah nađe način za tu osobu i reformaciju te osobe. Oni koji kažu da ako je molitva tu, ako se klanja i dovi, onda nikakve druge akcije nisu potrebne. Obećan Mesija kaže ovo je tako ograničeno razmišljanje. Sama molitva je znači neko djelo koje daje da se sve drugo ispuni kako treba. I kad govorimo ijake nabudu ve ijake nestein, znači mi tražimo od Allaha pomoć, prvo mu se molimo pa onda tražimo njegovu pomoć. To jeste, sad što govorimo, znači prvo se molimo, ali onda također tražimo od Allaha pomoć i Allah onda nađe način za nas. I jedino Allah uzvišeni može da nam pomogne u ovom. Obećani Mesija kaže, pogledajte kako Allah daje vodu da nas napoji, kako nam daje hranu da nas nahrani, ali on to radi kroz načine. Nije da sada kao ako smo mi žedni, magično voda se pojavi nama, ili ako smo gladni, magično hrana padne do nas. Znači, postoje načini kako da se dođe do te vode i do hrane. Znači, kao što u časnom Kur'anu kaže da je Allah svemogući i da je Allah mudri. I kao svemogući atribut Allahov, znači Allah može da uradi sve što poželi, a mudri to jeste da svako djelo Allahovo je mudro i urađeno bez ikakvih greški. I sve se dešava u pravo vrijeme i na pravom mjestu prema Allahovom određenju. Obećan Mesija kaže da je Allahu sve lahko, da sve on može da uradi, može i bez vode da nam utoli žeđ, može sve da postigne, ali Allah dželešanu je dao da mi moramo da shvatimo zakon prirode, moramo da budemo svjesni svega što nam je Allah dao, tako što više mi spoznajemo znakove prirode i toga, sve više spoznajemo atribute našeg Allaha. I ovim mi možemo da postignemo blizinu Allahovu i na primjer kroz medicinu ili astronomiju mi saznajemo toliko toga u vezi prirode ili zakona prirode, ali time također spoznamo sve što nam je Allah dao. I onda ako naučnik koji vjeruje u uzvišenog Allaha sve što više istražuje i spoznaje, jednostavno to je dokaz Allahovog postojanja. I ovo postaje način da se njihova veza učvrsti. Na primjer, ateisti mogu reći da je to puka slučajnost, ali obećan Mesija kaže razlog što Allah nama otkriva ova čuda prirode i nova istraživanja jeste da osoba shvati da sve u životu ima neku svrhu. Obećan Mesija alejhi selam dalje govori da svi moraju prihvatiti put bogobojaznosti,
jer to je nalog šerijata i ako osoba ukratko treba da objasni šta je šerijet, to je takva, to jeste bogobojaznost. Postoje mnogi stepeni bogobojaznosti, ali ako osoba savlada prvi stepen bogobojaznosti i budu istrajni u svojim djelima, onda na kraju te osobe dostignu do najvećeg stepena bogobojaznosti sa svojim iskrenim molitvama i djelima. Uzvišeni Allah u Kur'anu kaže da Allah prima molitve onih koji su bogobojazni. Obećani Mesija kaže, ovo je Allahovo obećanje i Allah nikada ne krši svoja obećanja. Obećani Mesija dalje govori, znači bogobojaznost je potrebna tačka u prihvatanju vaših molitvi i to je nešto što se ne može da odvoji, nešto što jednostavno može da se zanemari. Iako osoba želi da mu se prihvate dove, ali jednostavno zapostavlja sva ostala djela ili njegove dužnosti, zar ta osoba nije nerealna? Znači, za našu zajednicu je podmoranje da što više mogu svaki član zajednice prati put bogobojaznosti. Tako da oni poslije toga mogu da iskuse ljepote primanja dove i jednostavno time povećaju svoju vjeru. Uzvišeni Allah kaže da osoba treba da vjeruje u njega i onda poslije toga njihova vjera će da se ojačava. Onda obećani Mesija govori o dobročinstvu i kaže da imaju dvije forme dobročinstva. Prvo imamo rahmanijet i onda imamo rahimijet. Znači rahmanijet je nešto što je uzvišeni Allah i prije nas nama podario, stvorio je nebo i zemlju, džennet, stvorio je sve milosti ovog svijeta, stvorio je životinje za našu korist. I znači sva ta Allahova stvorenja su od neke koristi za nas. I to je znači Allah stvorio i svoje mudrosti i svoje milosti za nas. I znači, na primjer, kao životinje, kakve one koristi imaju? One su stvorene nama za korist. Obećani Mesija kaže, ljudi imaju toliko razne hrane, najbolje meso ljudi uzimaju za sebe, onda kao ostatke ili otpad daju životinjama kao psima. I onda u redu i životinje imaju te neke zadovoljstva na ovom svijetu i sve, ali najveće zadovoljstvo koje je duhovno zadovoljstvo, oni to nemaju. Jedino ljudi, Allah je ljudima dao, čovjeku je dao da uživa u duhovnom zadovoljstvu. I znači dva dobročinstva su ovo prije nas što je Allah stvorio za našu korist sve. I znači ovo je sve bilo stvoreno od najmanjeg atoma za nas, od uzvišenog Allaha prije nas, prije nego što smo bili mi stvoreni. I znači to je sve iz Allahove milosti za našu korist, prije našeg postojanja, prije našeg molitvi Allahu za to. I znači sve je to bilo radi Allahovog rahmanijeta. A obećani Mesija kaže druga forma dobročinstva je Allahova milost, rahimijet, to jeste kada mi molimo, onda Allah uzvišeni nam daje. Obećani Mesija kaže da neki ljudi smatraju da forme molitvi su kao ljudski izmišljeno, ali obećani Mesija kaže, ja želim o tome da opširnije objasnim. On kaže vezu koju osoba ima sa molitvom
Isto kao kad dijete ogladni i onda počne da plače da bi dobio mlijeko. Majkine dojke se počnu da pune s mlijekom. Dijete ne zna da dovi. Kako onda da njegov plač jednostavno povuče mlijeko. Ovo su svi doživjeli. Nekada majka osjeti kao da nema nimalo mlijeka u svojim grudima, ali čim dijete počne da plače, ona osjeća kako mlijeko nadolazi. Onda, ako mi to usporedimo kad mi plačemo ispred svoga gospodara, zar mi možemo reći da to neće ništa da postigne? Zaista, Allahova milost teče prema nama i Allah čuje naš plač i naše molitve. Ali oni koji su slijepi, koji sebe smatraju filozofima, oni nisu u stanju ovo da vide. Ako osoba razmišlja kao o ovom primjeru kako dijete ima vezu sa svojom majkom, onda prihvatanje dove jednostavno postane jednostavno za njih. Znači da ako osoba uporno se moli i traži od Allaha, on će da dobiva od Allaha šta želi. Veduni yastajib lakum, to znači molite mi se i ja ću da primim vašu dovu. Obećani Mesija alejhi selam kaže doviti je ljudsko, a da se usluša dova je od gospodara. Osoba koja ovo ne shvati, onda ta osoba ima neispravno shvatanje. Obećani Mesija kaže da Rahmanijat i Rahimijat nisu odvojeni i ne možemo da se samo okrenemo prema jednom. Znači, milost je Allahova što nam je sve stvorio i podario i usmjerio nas na razne načine i onda kada mi tražimo od njega, kada se molimo, onda Allahovom milošću on nama to podari. I obećan Mesija kaže osoba koja ovo ne radi, onda ta je osoba nezadovoljna ili nezahvalna Allahovom milošću. Iake nabudu, to znači da mi ćemo samo da obožavamo Allaha, a Allah je sve nama dao. Znači Allah nam je sve dao da ga obožavamo i da budemo njegove pokorne sluge. Onda obećani Mesija govori u vezi našeg jezika, kaže koji je napravljen od mišića, od nervi, od vena. Ako to nama nije bilo dato, ako Allah to nije stvorio, onda ne bi bili u stanju da pričamo. Ako nečiji se jezik osuši, oni ne mogu da pričaju, znači ako krvotok ne dolazi dotle, nema jednostavno ni pljuvačke i ne može znači da pomeće svoj jezik. Obećani Mesija alejhi selam kaže nama je dat jezik da njime ekspresiramo ili izgovaramo šta je u našem srcu. I mi govorimo i ako mi nikad ne koristimo naš jezik da se molimo Allahu kroz njega, onda je to naš gubitak. Obećani Mesija kaže koja milost od uzvišenog Allaha da nam je podario jezik. Onda također obećani Mesija govori za naše uši, ako jednostavno ne čujemo kroz njih, onda jednostavno nemamo koristi od njih. Isto onda govori u vezi srca, ako mi ne koristimo svoje srce i sve naše organe koje nam je Allah dao, kaže osoba koja postane neračunljiva, na primjer sve što je Allah podario toj osobi, ona ne može koristiti te svoje Allahove milosti. Onda zar mi ne trebamo da uvijek imamo veliku zahvalu prema svemu što nam je Allah podario. Dao nam je to sve za našu korist.
I znači ako mi ne koristimo sve što nam je Allah dao, na nama na primjer stvorio, da koristimo kako to Allah želi, onda smo mi nezadovoljni prema Allahovom dobročinstvu prema nama. Onda znajte, ako ne koristite to što vam je Allah već dao, onda kakve koristi imate od toga da se za nešto još više molite, ako ne koristite ono što vam je već dato, ono što već imate. I onda kroz ovo obećani Mesija nam govori da šta nam je god Allah dao, mi moramo da budemo zadovoljni s tim i da koristimo te koristi na najbolji način i za svrhe koje je Allah i njih stvorio. I onda moramo što više da se molimo Allahu da nam da način da mi koristimo ovo sve u Allahovoj službi. I onda jedino tada osoba može da bude zadovoljna iskreno Allahu na ovome što mu je dato od uzvišenog Allaha. I onda ta osoba postaje primaoc Allahove milosti. I onda mi učestvujemo u Allahovoj milosti i svemu što Allah spušta na svoje sluge. Onda obećani Mesija alejhi selam kaže: "Iake nabudu, jedino tebe obožavamo." Onda ihdine siratal mustakim, uputi nas na pravi put. Mi tu, Allah nas uči da uvijek tražimo od Allaha razumijevanje. Jer ako nas Allah ne uputi, onda mi kao obični ljudi ostaćemo u tami. Allahova milost nas dovodi do pomoći njegove i do bogobojaznosti. Jer inače čovjek je vrlo slab i često padne u ovo svjetske želje i žudnje. I jednostavno tako ostaje u tom mraku ovog dunjaluka. I te osobe ne dobiju priliku da se mole. Obećani Mesija dalje govori: dok god osoba ne dostigne taj stepen Allahove milosti, onda neće imati kao plodove svojih molitvi. Znači mora se osoba moliti uzvišenom Allahu da ga izbavi iz tmine ovoga svijeta. Obećan Mesija alejhi selam kaže: ja sam vidio i od Britanaca da oni kada neko im traži da pozajmi neki dug, oni traže kao dokaz da ta osoba ima neko primanje. Halifetul Mesih kaže čak i ovdje, ako želite da kupite kuću ili nešto da pozajmite, znači vi morate dati nešto prije. Obećani Mesija kaže da na isti način moramo da gledamo na zakon prirode i kako da koristimo svu tu dobrotu koju nam je Allah dao. Ako nas je Allah blagoslovio s razumom, ako nas je Allah blagoslovio sa čulom vida, okusa, mirisa, i ako mi ne odemo sa pravog puta i radimo dobra djela, onda ćemo dobiti blagoslove i nastaviti da dobijamo blagoslove od Allaha dželešanuhu. I naše dove će biti odgovorene. Znači, ako osoba ne skrene s pravog puta, Allah ga je blagoslovio sa svim ovim blagoslovima, i onda kad oni se mole, te osobe će da dobiju dodatne blagoslove od Allaha. U drugom smislu, onda mi imamo upozorenje ako smo okrenuti i radimo suprotno od ovoga navedenog. Onda mi imamo upozorenje na kaznu. I onda ako mi ne koristimo ove blagoslove koje nam je Allah dao, onda kako da imamo koristi od naših molitvi? Onda moramo da obratimo posebnu pažnju na ovo. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori: ukratko, prihvatanje molitvi je paralelno sa
zakonom prirode. I onda Allah nas je naučio da dovimo ihdina siratal mustaqim siratal lazine. To jeste uputi nas na put onih na kojima je Allah podario blagoslove. I ihdina siratal mustaqim, to jednostavno molim Allaha da nas on uputi na pravi put. A prije ovog ajeta ajet ijake dabudu ve ijake dastain, to jeste jedino tebe obožavamo, jedino od tebe tražimo pomoć. To nam govori da prvo moramo od ovoga da imamo koristi i znači da bi koračali pravim putem, prvo moramo da iskoristimo sve blagoslove i benefite koje nam je Allah podario. I znači jedino tebe obožavamo i od tebe pomoć tražimo. To znači ako želimo da dostignemo do pravog puta, onda moramo da molimo i tražimo pomoć od Allaha. Obećani Mesija dalje govori, kaže da bi bili u stanju da radimo dobra djela, prvo moramo da se molimo Allahu. Obećani Mesija kaže, Allah nam je podario naš jezik kojim mi izgovaramo sve riječi sentimentalne, sve riječi koje privlače milost na nas ili mogu da privuku milost na nas. Slično Allah je stavio u srca prirodu da su ona mogu da budu skrušena, mogu da budu nježna. Onda zapamtite, ako mi ne koristimo sve ove osobine koje nam je Allah podario da ih koristimo, onda naše molitve neće imati nikakve koristi. Jer ako čovjek ne iskoristi poklon koji mu je dat ili blagoslov koji mu Allah dao, onda kakve koristi će imati od nečeg drugog što mu Allah podari. Znači mi moramo da budemo toliko svjesni od atributa milostivog da mi možemo da uzmemo korist od toga. Kad Allah kaže molite se meni, ja ću vam odgovoriti vaše molitve. Ovo nije samo figurativni govor. Znači ovo ima vezu sa ljudskošću, znači osoba mora imati tu čast da moli gospodara, a onda sljedeće dolazi da gospodar ispuni svoje obećanje. I osoba koja ne prihvati ovaj način, ta osoba nije pravedna ni prema sebi. Molitva, obećan Mesija kaže, molitva je taka nešto toliko prelijepo da ja ne mogu da nađem riječ koja će tu ljepotu opisati. Ovo jedino mogu razumjeti osobe koje ovo imaju iskustvo, koje su prošle kroz taj osjećaj. Znači uvjeti molitve jesu da osoba prvo radi dobra djela. I znači kad govorimo uputi nas na pravi put, onda mi moramo da izvršimo ta djela koja vode prema pravom putu. I onda kad kažemo na put onih kojima si dao blagodati svoje, to znači da mi tražimo od Allaha da nas uputi tim putem. I onda mi molimo Allaha da nas sačuva tog puta kojim koračaju ljudi koji su izazvali Allahovu nezadovoljstvo. I znači nama je dato da se molimo tako da uvijek dobivamo Allahovu uputu, jer bez Allahove upute mi bi samo bili onako izgubljeni. I onda kad proučite suru Al-Fatihu, trebate da razmišljate o njenom značenju. Obećan Mesija kaže, dobro zapamtite da molitve, kad Allah kaže molite se meni, ja ću vam odgovoriti vaše molitve, to su te, morate da imate ovo navedeno stanje koje sam spomenuo, znači da bi, to su te molitve.
kada se sve znači ispuni prema Allahovom propisu. Znači ako iskrenost ne postoji u vašim djelima i vašim molitvama, onda je to sve kao uzaludno. Znači šerijat nam uopšte ne zabranjuje da mi koristimo razne načine u ispunjavanju ovih molitvi. Na kraju, zar nije i molitva jedan znači način na koji nam je Allah dao da se naše dove ispune. U časnom Kur'anu kada Allah kaže pomozite jedni drugima u bogobojaznosti i dobroti, obećani Mesija govori, i ako pogledamo kako su nam ruke stvorene da jednostavno jedna drugu drži, tako znači trebamo i mi da radimo u djelima da jedni drugima pomažemo. Onda uzvišeni Allah nam je, obećani Mesija kaže, poslao poslanike koji nam pomažu, ali također dođe vrijeme kada i poslanici obrate se svojim sledbenicima i kažu ko su ti koji će mi pomoći na Allahovom putu. Ali obećani Mesija kaže, da li poslanik ide od kuće do kuće kao prosjak da moli kada kaže ko su oni koji su moji pomoćnici na Allahovom putu. Ne, i u ovim riječima ko će biti moj pomoćnik na Allahovom putu ima jednu veličanstvenu i dostojanstvenu čar. I na ovaj način poslanici nas uče da trebamo da koristimo znači sve blagoslove koje nam je Allah dao, da budu korisni za vjeru i naravno stvar za primanje naših molitvi. Jer poslanici oni imaju savršenu vjeru i potpunu vjeru u Allahovo obećanje. I oni znaju da je Allahovo obećanje definitivno. I kada Allah dželešanuhu kaže obećanje, zaista mi pomažemo svojim poslanicima i onima koji ih slijede. Obećan Mesija kaže, ja zasigurno vjerujem da ako Allah ne pomakne nečije srce da ono pomogne drugoj osobi, to se nikada ne bi desilo samo od sebe. Pa čak i poslanici koriste se znači sa blagoslovima ili olakšanjima koje im je Allah pružio, ali oni se znači mole skrušeno uzvišenom Allahu i onda Allah stavi u srca tih ljudi da oni budu od pomoći njima i podari im odlične pomoćnike koji su uvijek u pomoći njihovoj misiji. Obećani Mesija navodi primjer da kada dijete plače mnogo, onda njegova majka postane toliko zabrinuta i milostiva i odmah nahrani dijete mlijekom. To možemo uporediti slično kada osoba se predano moli i plače dragom Allahu, da Allah jednostavno bude milostiv prema svojim robovima. I znači da bi postigli Allahovu milosti i da nam odgovori ili usluša naše dove, potrebno je plakati. Kada neki ljudi kažu nije potrebno da se plače u molitvama, obećan Mesija kaže alejsalam, ovo je netačno. Ti ljudi ne vjeruju u Allahovo biće i u atribute njegove snage i kontrole. Ako oni razviju istinito vjerovanje, nikada ne bi izgovorili ove riječi. Kad god neko dođe ispred gospodara i iskreno se pokaje, onda Allah nikada ne uskrati to pokajanje i blagoslovi tu osobu. Obećan Mesija kaže, uzvišeni Allah uvijek želi od nas da dođemo njemu sa čistim srcem i jedina što se traži od nas jeste da doživimo istinitu reformaciju i promjenu sebe, i onda to je znači uslov da budemo
u blizini uzvišenog Allaha. Uzvišeni Allah posjeduje sve moći i on ima beskonačne milosti i blagoslove. I mi moramo to da razvijemo, da možemo da vidimo i da doživimo te blagoslove. I ako mi to uradimo, onda uzvišeni Allah zaista sluša naše molitve i odgovara na njih. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže: uzvišeni Allah u vezi svojih sluga kaže: vjernici su oni koji se sjećaju Allaha stojeći, kada sjede i kada leže na svojim stranama. I vjernici su oni koji razmišljaju o stvorenjima neba i zemlje. I kada im se znaci pokazuju, oni kažu: Gospodaru naš, ti ovo nisi stvorio uzalud. Drugim riječima, ovi ljudi ne gledaju na univerzum i samo kao na njihovu ljepotu ili veličinu i slično. Ovi ljudi kad shvate ljepotu i savršenost univerzuma i načina, onda ti ljudi traže, ovo su samo neke riječi ili mala skupina zapisa obećanog Mesija alejhi selama na temu molitvi i mudrosti i koristi od njih. I ako mi shvatimo ovo, onda ćemo mi biti u stanju da donesemo tako veliku i drugačiju promjenu u svijetu. I onda ćemo da razvijemo specijalnu vezu sa uzvišenim Allahom i mi ćemo da postanemo na taj način oni koji primaju Allahove blagoslove. Onda u ovom Ramazanu trebamo da se trudimo da postignemo blizinu uzvišenog Allaha, ispunjavajući njegove naredbe i nastavljajući da učvršćujemo našu vjeru. Da nam Allah podari da razvijemo istinsko značenje i filozofiju molitve i da mi reformišemo naša djela i da budemo ubrojani u one kojima Allah odgovara na njihove molitve. Da nam Allah podari da nam ovaj Ramazan donese velike promjene u duhovnom životu i u našoj vezi sa uzvišenim Allahom. Također dovite za svoju braću. Ja često govorim za to da li oni živjeli u Pakistanu, Alžiru ili bilo gdje u svijetu i oni prolaze kroz poteškoće samo zbog toga što vjeruju u Ahmedijat. U Pakistanu je počelo da bude svakodnevnica da ljudi prolaze kroz poteškoće. I onda molite se za njih. Slično također i u Alžiru počinju da otvaraju ponovo sudske procese protiv Ahmedi muslimana, da ih Allah drži pod njegovom zaštitom. I kad osoba se moli za druge, onda Allah to podari da Allah usliša njihove dove, sopstvene. I onda moramo držati ovo uvijek na umu, jer znamo da se meleci mole za one za koji se Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر